Kolažnim programom Mališana iz vrtića Naša radost u Vidri obelaže dan predškolske ustanove Milica Nožica, stare gotovo 6 decenija. Upravo značajan jubilej mogao bi 2024. godine proći još boljem raspoloženju, a do tada prisutni su imali priliku da uživaju kreativnosti dece. Danas obeležavamo 59. dan predškolske ustanove. Naime, Zvončić vrtić je napravljen 1964. godine, pa prema tome računamo da je to 59. dan ustanove. Naša deca, što je običaj i naša praksa, da naprave prigodan program. Pozivamo naše goste, naše saradnike, časne oce, članove grada, rukovodstvo i sve. U ovom periodu centralna tema je upis novih mališana, odnosno rješenje višedecenijskog problema. Rad se odvija po tom našem ustavljenom protokolu. 2.500 dece boravi u našim vrtićima, 9 vrtića u gradu, 2 na selu. Eto, je velika centralna kuhinja. Nadamo se ovoj 6. školi, mnogo puta smo o tome pričali. Trenutno nam je klasiranje tih predmeta, oni su izbodovani. 1. juna će izaći liste i rezultati ovog konkursa. Molim sve roditelje na strpljenje, da ako tih 500 i nešto djece ostane neupisano, da ćemo to da rešimo sa tom 6. školom, eto, u ovoj školskoj godini. Posao vezan za staru 6. školu vredan oko 234,5 miliona dinara sa PDV-om dobila je grupa ponuđača koje su činile valjevske firme K, Electro, Volt, Frank i Alarm, Milan Stojanović, Beogradska jugogranja i Tron Tex iz Novog Sada. Oni su bili jedini na javnoj nabavci, dogradnje i rekonstrukcija sa promjenom namjene objekta osnovne škole Milovan Glišić.